Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. والسابقون السابقون الله أكبر I oni prvi, uvijek prvi. أولئك المقربون Oni će Allahu bliski biti في جنات النعيم u džennetskim bašćama naslada. ثلة من الأولين Biće ih mnogo od naroda drevnih, وقليل من الآخرين a malo od kasnijih. على سرر موضونة Na divanima izvezenim, متكئين عليها متقابلين jedni prema drugima, na njima će naslonjeni biti. يطوف عليهم ولدان مخلدون Služit će ih vječno mladi mladići, بأكواب وأباريق وكأس من معين sa čašama i bricima i peharom punim pića iz izvora tekućeg. لا يصدعون عنها ولا ينزفون Od koga ih glava neće boljeti i zbog kojeg neće pamet izgubiti. وفاكهة مما يتخيرون I voćem koje će sami birati ولحم طير مما يشتهون i mesom ptičijim kakvo budu željeli. وحور عين U njima će biti i hurije očiju krupnih, كأمثال اللؤلؤ المكنون slične biseru u školjkama skriveno, جزاء بما كانوا يعملون kao nagrada za ono što su učinili.